Pokrenite aplikacioni meni, ikonica prečice sa nazivom Calculus 12 na radnoj površini. Klikom na zastavu države birate jezik i zakonsku regulativu. Jednom izabran jezik ostaje podrazumevani jezik do sljedeće promjene, kao na primjeru koji sledi. Klikom na zastavu Republike Slovenije postavljate interfejs na slovenačkom jeziku. Klikom na zastavu Republike Srbije postavljate interfejs na srpskom jeziku i zakonsku regulativu Republike Srbije. Levi klik pokreće aplikaciju trgovina za evidenciju robno-materijalnog knjigovodstva i komercijale. Finansijska operativa je aplikacija za evidenciju izvoda dinarskih i deviznih računa, blagajni, knjige ulaznih i izlaznih faktura, pregled PDV-a i drugo. Aplikacija proizvodnja pruža detaljnu evidenciju svih faza proizvodnje od zahtjeva kupaca do isporuke proizvoda. Kasa je aplikacija za brzu evidenciju prodaje dobara preko fiskalnog printera, POS. Prodavnica je aplikacija za ažuriranje i praćenje prometa obavljenog preko fiskalnih kasa. Magacin je aplikacija za evidenciju i praćenje zaliha materijala, ambalaže, gotovih proizvoda i robe. Aplikacija Razno predstavlja skup pomoćnih podprograma koji se koriste u specifičnim prilikama. Finansijsko knjigovodstvo obuhvata glavnu knjigu, salda konta, dugovanja, potraživanja i izveštaje kao što su bilans stanja, bilans uspeha i drugi. Aplikacija Obračuni zarada sa svim potrebnim evidencijama i generisanim izveštajima za internet portal e-porezi. Kadrovska evidencija je aplikacija za evidenciju podataka o zaposlenima, sistematizaciji radnih mesta, stečenih znanja, zvanja, godišnjih odmora i drugi. Aplikacija Osnovna sredstva daje uvid u stanje i vrednost osnovnih sredstava uz detaljan prikaz amortizacije. Osnovni podaci je aplikacija za unos neophodnih podataka za pravilno funkcionisanje paketa Calculus 12. Posebni izveštaji je aplikacija za definisanje izraza za izračunavanje pozicije iz glavne knjige i njihovo korišćenje u različitim izveštajima. Uputstvo za rad u programskom paketu Calculus 12 u verziji za internet ili lokalnoj verziji. Administrator baze je aplikacija za definisanje korisnika i grupa korisnika koji imaju pravo pristupa bazi podataka. Održavanje baza je aplikacija koja korisniku pruža visok stepen bezbednosti od gubljenja i oštećenja podataka. Upgrade baza je aplikacija za promjenu i usklađivanje varijante baze sa tekućom verzijom paketa Calculus 12. Zaštita je aplikacija za uključivanje i isključivanje zaštite na globalnom nivou za svaku aplikaciju paketa Calculus 12. Promjena lozinke je aplikacija namenjena vama kako biste sprečili druge da manipulišu podacima koje ste uneli u bazu podataka. Internet podrška je vid tehničke podrške koji je zasnovan na komunikaciji dva udaljena računara putem interneta. Preuzimanje sa web lokacije je aplikacija za kompletno i selektivno preuzimanje komponenti paketa Calculus 12 sa matičnog sajta. Zatvaranje aplikacionog menija možete izvršiti u bilo koje vreme i bez obzira na broj otvorenih aplikacija paketa Calculus 12.